O istovetnosti propisa na jezicima koji su u službenoj upotrebi u pokrajini u Skupštini Vojvodine brine i stoimeni odbor čiji članovi zasedaju nakon sednica pokrajinskog parlamenta. Danas je održana šesta sednica ovog odbora sa dnevnim redom od 12 tačaka. Između ostalog su dve tehničke tačke gde imamo novog člana pod odbora i menjamo, pošto je prethodni zamenik predsjednika odbora podne ostavku, biramo novog zamenika predsjednika odbora. Sve tačke dnevnog reda usvojene na sednici Skupštine Vojvodine moraju da prođu i proveru ovog odbora, jer je njihova uloga da ispitaju preciznost prevoda na sve jezike koji su u službenoj upotrebi u pokrajinskom parlamentu. U Vojvodini žive više nacionalnosti i upotrebi je više jezika. Odbor je samim tim značajan da se vidi da li su akti koji se donesu na Skupštini autonome pokrajine Vojvodine usklađeni na svim jezicima onako da budu originalni kao na srpskom. Članovi odbora usvojili su sve tačke dnevnog reda, tačnije utvrdili su istovetnost prevoda usvojenih akata na prethodnoj sednici Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine na sve službene jezike pri pokrajinskom parlamentu.